eklatantno je pokazatelj da je zaposleni u javno-komunalnom sektoru, ne samo Piratskog okruga u Srbiji, u veoma nepovoljnom položaju. Sada se u Srbiji razvila dilema i stvara se antagonizam između onih koji rade i onih koji ne rade. Obzirom da ima milion ljudi nezaposlenih na birovu, mi koji smo zaposleni imamo radni status, deluje kao da smo srećni i prezadovoljni. Međutim, dve trećine Srbije radi ispod prosečne zarade Republike Srbije i kreće se do 32-34 hiljade prosečno primanja. Što se ide više na jug i na istok, ta primanja su još i manja. Prema tome, ugroženost same delatnosti komunalne i opstanka i socijalnog statusa radnika je zabrinjavajući. Pre svega što je u većini slučajeva neodgovorna lokalna samouprava, nenamenski trošeći pare ne za projekte koji su namenjeni za objekte nezamenljivog uslova života svih građana. Znači, infrastrukturni objekti koji su izuzetno visokog, znači, investicionog potencijala, zahtevaju mnogo novca. Te se investicije odlažu, pa imate, vidi, čitave pandemije u Srbiji. Recimo, imali ste to, prvo svakodnevno susrećete se u Užicu, da je jedan grad od 150.000 ugrožen sa vodosnadbevanjem. A takva situacija i slika u većini gradova Srbije. I naravno, kad se odvoji novac koji onako nedostaje, onda je taj materijalni, posebno socijalni položaj zaposlenih u komunalnom sektoru jako ugrožen. Pošto mi spadamo u kategoriju javno-komunalnih preduzeća, kad se kaže javno, obično se misli na EPS i distribuciju, gde je prosek zarada skoro dvostruko veći nego u komunalnom sistemu. Nažalost, naši sugrađani znaju da je komunalni sistem barometar i amortizer socijalnih gibanja i očuvanje socijalnih standarda u svim lokalnim sredinama. Znači, kroz nisku cenu komunalne usluge, kroz redovitost obavljanja isporuke određenih proizvoda i vršenjem usluga, čuva se taj niski socijalni standard. Ali dugoročno gledano, to dovodi do urušavanja sistema, ugrožavanja vitalnih funkcija i naravno sve se to odražava i na materijalni položaj zaposlenih. Pa znate šta, vlada je propustila jedinstvenu priliku da u dogovoru sa sindikatom dođe do jednog rešenja koje bi predstavljalo zajedničku žrtvu za ozdravljenje Srbije i srpske privrede. Ono što je za sindikat bilo neprihvatljivo, to je činjenica da samo teret krize treba da plate oni radnici, znači iz kategorije zaposlenih, koji su najmanje krivi za sva ova dešavanja koja su bila. Ono što najviše ugrožava i ono što nas zabrinjava, evo uzmite kategoriju minulog rada. Odredbom da se samo obračunava kod zadnjeg poslodavca, dolazi se u situacije da će u proseku u Srbiji po tom osnovu, posebno u komunalnom sektoru, biti umanjena zarada do 10%. Onda tretman radnog vremena i preraspodela jako je nepovoljan za radnike, da se ukida smenski rad i prosto rečeno, sve tekovine koje su stvorene 150 godina, vi umanjujete ona prava koji su istorijski i radnički pokazana da su opravdani. Tu je minuli rad. Tu je i minuli rad. Pa znate, konvencija mora, tamo ima jedan stavak gde kaže da stečena prava ne smeju i ne mogu se umanjivati. Mi očito da imamo takvu politiku i takav pristup i ono što posebno zabrinjava, da to nije reformski put. Ništa mi nećemo dobiti što ćemo pojednostaviti otpuštanje radnika. I do sad je otpušteno iz privrede 400.000 ljudi, nije im trebao nikakav zakon. Da dođemo na prosek zarada koji je najmanje u Evropi i na Balkanu. I da po svim kategorijama, i bruto društvenog proizvoda, i platnog bilansa, i prosečne zarade, i socijalnog statusa, budemo skoro zadnji u Evropi. Pa jel to mislite da će rešiti ovaj reformski zakon? I zbog toga je sindikat izričito bio i smatrao da to nije put koji vodi ozdravljenju Srbije. Naravno, primenjena je sila, autoritativna vlast, znači autoritet ličnosti, malo osiono i bakato, ali očito vreme će pokazati da samo zajedničkim radom može da se dođe do rezultata.
Nas posebno brine, evo, taj tajkunska politička sprega. Ona je osudila Srbiju na višegodišnju robiju. Ali niko iz tajkunskog sistema nije platio cenu za ovih 20 godina. Sve preko leđa onih najtanjih i onih grbače, onih najugroženijih. I ne treba tu puno pameti, rezultati su vidljivi takvog ponašanja. Pa znate šta, ovaj zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, reći ću posebno o njemu, s jedne strane objektivno kad gledate, isto neodgovornom politikom države, penzijski fond je urušen. Posebno 1993. godine kad je bila ona enormna milionska inflacija i na milijarde, nisu očuvana kapitalna vredna sredstva. Sad je ispalo da oni koji ulažu, osiguranici i oni koji koriste, to su korisnici penzija, nemaju pravo da odlučuju ono što su godinama stvarali. Vi sad imate takvo rešenje u predlogu izmene i usvojenom zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, da recimo uzmite jednog radnika koji ima 50 godina starosti i koji je 30 godina radio u ovim preduzećima koja se restrukturiraju. Sada po novom zakonskom rešenju njemu treba za odlazak u starosnu penziju najmanje 15 godina radnog iskustva i 65 godina života. On ima 50 godina. Znači on tek može da stekne pravo za 15 godina. Ali ako hoće da ode u prevremenu penziju, on može 5 godina da ode ranije, ali za tih 5 godina trajno umanjuje mu se penzija za 20,4%. Pa zamislite sad u ovim uslovima imate penziju nekih 18.000 i umanji vam trajno još za 20%. Naravno, posebno će biti umanjenja osnova, evo vidjeli ste kako su najavili u javnom sektoru da će biti od 15 do 20% umanjenja i zarada i penzija i to će stvarno biti jako zabrinjavajuće. Preko polovine korisnika, mi sada imamo preko 65.000 ljudi, 650.000 penzionera da im je prosek penzije 24.000. Ako im umanjite za 20%, to je ispod 20.000. I to je granica opstanka. Znači, Srbija jeste objektivno u borbi za opstanak. Nažalost, sindikat ima potpuno razumevanje za političke i ekonomske prilike, ali nema opravdanja i ne prihvata da tu cenu samo plati grbača radnika. I to je ono što je problem. Znači, treba podeliti i na tajkune i na one koji su iznali novac, jer Srbije je iznato 57 milijardi evra nekažnjeno. I videli ste, sve ove sporne privatizacije i ovo danas što se radi, sve u pitanju da nemate ni jedan čist papir. Što se tiče zakona o privatizaciji, on ima prvo nameru da reši pitanje 153, odnosno neki kažu 179 preduzeća koje su restrukturirane. I to u suštini jeste balast Srbije. Oni državu koštaju 700 miliona, daje se kroz subvencije, a prave trošak od 400 miliona evra. Rešavanje njihovim, ali na način kako su ranije pokušali, to je bilo 50.000 ljudi na birovu. I još 50.000 ljudi u socijalnoj politici. To što se nije 20 godina rešavalo, to je bio momenat političke volje u smislu glasačkog tela. Inače, svi ekonomski pokazatelji govore da je to trebalo raditi mnogo ranije. Danas smo došli u situaciju da moramo da spašamo što se spasiti može. I prema jučerašnjem sastanku koji je bio kod premijera Vučića sa predstavnicima sindikata i ministrom privrede, ocenjeno je da 40 preduzeća od ovih 153 imaju tržišnu i ekonomsku perspektivu. I da one treba da se reorganizuju, da dobiju ekonomsku pomoć i da se pokuša da to ožive. Posebno se odnosi na preduzeća koja su više regionalno namenjena. Kao recimo što je Simpo u Vranju, gde imate ugrožena područja, gde postoji socijalni moment i angažovanja privrede, nije čisto ekonomski element za definisanje opredelenja i opstanka preduzeća.